ukoliko se odlučite za jedan od vrhunskih hibrida uljane repice kompanije Pionir, zajedno sa semenom dobijate i jedinstvenu tehnologiju Lumigen. Kompanija Corteva izuzetno ozbiljno shvata doradu semena uljane repice i zato je razvila tehnologiju Lumigen. U sastavu tehnologije Lumigen imamo tri komponente. Prva komponenta je fungicid koji omogućava zaštitu ponika od svih fitopatogenih gljiva. Druga komponenta je biostimulator. Biostimulator omogućava brzo nicanje i ujednačeno nicanje mladih biljaka uljane repice. Koncentriše hranljive materije u blizini korena i time omogućava ujednačen razvoj mladih biljaka. Treća komponenta Lumigen tehnologije je insekticid Lumipoza. Jedinstveni insekticid, potpuno bezazlen za pčele, kasnije tokom vegetacije, a izuzetno efikasan u suzbijanju svih štetočina u zemljištu i kasnije podjednako efikasan i protiv buvača i protiv repičine lisne ose. Insekticid Lumipoza omogućava bezbedno nicanje repice i kasnije smanjuje broj insekticidnih tretmana u jesen. Odabirom Pionir hibrida uljane repice i Lumigen tehnologija dobijate ujednačeno i sigurno nicanje, dobijate ujednačeno sazrevanje kasnije i dobijate sigurnost u proizvodnji uljane repice.